Svaki koji prizna mene pred ljudima, priznaću ja njega pred ocem svojim koji je na nebesima. Ako se odrekne mene pred ljudima, odreći ću se ja njega pred ocem svojim koji je na nebesima. Koji ljubi oca ili majku većma nego mene, nije mene dostojan. I koji ljubi sina ili kćer većma nego mene, nije mene dostojan. I koji ne uzme krst svoj, ne pođe za mnom, nije mene dostojan. Tada odgovori Petar i reče mu, eto mi smo ostavili sve i za tobom pošli, šta će dakle s nama biti? A Isus im reče, zaista vam kažem da ćete vi koji pođuste za mnom u novom životu, kada sedne sin čoveče i na presto slave svoje, sesti sami na 12 prestola i suditi na 12 plemena Izraeljevi. I svaki koji je ostavio kuću ili braću ili sestre ili oca ili majku ili ženu ili decu ili zemlju, imena moga radi primit će 100 puta onoliko i naslediće život večni. Ali će mnogi prvi biti posljednji prvi. Svetoga Duha. Praznikom duhova, praznikom Svete Pedesetnice, braći i sestre, završen je domostroj našega spasenja od strane Gospoda našeg Isusa Hrista. Sve što je trebalo za naše spasenje, On je učinio i izvršio. Ništa nije propustio niti izostavio od onoga što je bilo neophodno. Crkva u prvoj nedelji po duhovima slavi uspomenu na sve svetitelje, sve ugodnike Božije, koji su od pantiveka Bogu ugodili svojim životom i od Boga bili proslavljeni. Crkva svaki dan slavi po jednoga, dvojicu ili više svetitelja, a danas, u ovu nedjelju, slavi sve svetitelje Božije, da pokaže da dolazak Svetoga Duha na apostole, da osnivanje i postojanje crkve u ovome svetu nije bilo besplodno. Svetitelji Božiji su dokaz da je moguće ispuniti zakon Božiji. Svi su oni postali to što jesu i od Boga su proslavljeni zato što su se u životu zemaljskom trudili da ispune volju Božiju i da tako sačuvaju sebe i dušu svoju od svakog greha, od svake strasti. To nam današnja Sveta nedelja govori, braći i sestre. A svetitelji Božiji bili su ljudi isti kao i mi, sa istom prirodom ljudskom, sa istih 5 čula koje i mi imamo, sa istom voljom, sa istim osjećanjem. Današnja Sveta nedelja i svetitelji Božiji koje danas slavimo pozivaju nas i nude nam svoj primjer kako da živimo u ovome svetu, da bismo bili sa njima u onome svetu. Da bismo ispunili zakon Božji, postoji crkva Božija, postoje svete tajne, postoji sila Duha Svetoga koja je sišla na apostole i silazi na svakoga od nas u svetoj tajni krštenja, kada postajemo članovi crkve Hristove.
Tada primamo i pečat dara Duha Svetoga i On ostaje na nama, bez obzira kako se mi trudili ili ne trudili. Ono što današnje Sveto Evanđelje naglašava su tri stvari da bismo bili pravoslavni hrišćani, da bismo bili dosledni potomci i sledbenici svetitelja Božijih. Prva sila Duha Svetoga jeste sila vere, jer kaže Gospod na početku današnjeg Evanđelja: svaki onaj koji prizna mene pred ljudima, priznaću i ja njega pred Ocem mojim koji je na nebesima. Šta znači priznati Gospoda pred ljudima? Znači u svakom momentu i na svakom mestu ispovedati iskreno i otvoreno, bez straha, svoju veru pravoslavnu. Dakle, svaki koji ispovedi mene pred ljudima, priznaću i ja njega pred Ocem mojim koji je na nebesima. To je prva i osnovna hrišćanska vrlina. To je temelj na kome se zida naš hrišćanski život. Bez vere je, kaže apostol, nemoguće ugoditi Bogu, a iz vere niču sve ostale vrline. I posljednja, koja je sve za savršenstva, jeste ljubav, koju također današnje Sveto Evanđelje pominje. On traži od nas da naša ljubav prema njemu bude veća i jača od ljubavi prema bilo kome u svetu ili prema bilo čemu u svetu, čak i od onih najrođenijih. Vera i ljubav često su u životu praćeni nošenjem krsta, i svaki onaj koji ne uzme krst svoj i ne pođe za mnom ne može biti moj učenik. I to Gospod u današnjem Evanđelju naglašava i time hoće da kaže da su svi svetitelji Božiji ispunili ova tri osnovna uslova. Imali su veru, ispovedali Gospoda Hrista u svakom momentu i pred mučiteljima i kada su bili u raznim iskušenjima i na svakom drugom mestu. Imali su ljubav prema njemu jer su se odrekli sveta i svega u svetu i nosili su krst svoj i išli za Gospodom svojim. Neka bi Gospod molitvama svih svetih ugodnika svojih koje danas slavimo i nama darovao snage da ispunimo Evanđelje Hristovom, kako bi se i mi kada pođemo odavde našli tamo gde se i svi oni danas nalaze u carstvu Hrista Boga, da i mi sa njima slavimo Oca i Sina i Svetoga Duha kroz za sve vekove i svu večnost. Amin. Aleluja. Moje svi kumovi
drveće, lozo i svi kedri. Hvalite Gospoda sa nebesa, hvalite ga na visinama, aliluja. Zveni s vastoka, gnizavci, ptice krilate, hvalite Gospoda sa nebesa, hvalite ga na visinama, aliluja. Carevi zemaljski, svi narodi, knezovi, sve sudije zemaljske, hvalite Gospoda sa nebesa, hvalite ga na visinama, aliluja. Momci, devojke, starci sa decom, neka hvale ime Gospodnje. Hvalospove koji dolazi u ime Gospodnje, Bog je Gospodi, javi se nama, aliluja. Jer se uznese ime njega jedinoga, slava je njegova na zemlji i na nebu. Hvalite Gospoda sa nebesa, hvalite ga na visinama, aliluja. I uzdignuće moć naroda svojega, pesmu svima prepodobnim njegovim, sinovima Izraeljevim, narodu koji se približuju njemu. Hvalite Gospoda sa nebesa, hvalite ga na visinama, aliluja. Pevajte Gospodu pesmu novu, hvala je njegova u crkvi prepodobni. Hvalite Gospoda sa nebesa, hvalite ga na visinama, aliluja. Neka se uzveseli Izrael stvoritelju svome, i sinovi Sionovi obradovat će se caru svome. Hvalite Gospoda sa nebesa, hvalite ga na visinama, aliluja. Neka hvale ime njegovo u horu, uz bubanj i psaltir, neka mu psalmo poju. Hvalite Gospoda sa nebesa, hvalite ga na visinama, aliluja. Jer Gospod blagovole u narodu svome i uzneće krotke u spasenje. Hvalite Gospoda sa nebesa, hvalite ga na visinama, aliluja. Pohvalit će se prepodobni u slavi i obradovat će se na posteljama svojim. Hvalite Gospoda sa nebesa, hvalite ga na visinama, aliluja. Uznošenja Božija su ustima njihovim i mačevi dvosekli su rukama njihovim. Hvalite Gospoda sa nebesa, hvalite ga na visinama, aliluja. Primi verom pristupite, blagosloven gradimo imja Gospodnje, Bog Gospodi, ja visjana. Gospodin koji dolazi u ime Gospodnje, Bog je Gospodi, javi se nama, aliluja. Ispovedajte se Gospodu, jer je dobar, jer je do veka milost njegova. Blago